Republička izborna komisija proglasila izbornu listu Zeleno-leve koalicije Moramo, koju čini više od 60 organizacija za parlamentarne izbore 3. aprila. Naziv liste je Moramo, akcija Ekološki ustanak Ćuta, Ne davimo Beograd, Nebojša Zelenović, a čini je 249 kandidata koje je potpisom podržalo 12.236 birača. Republička izborna komisija proglasila je večeras izbornu listu suverenisti Saša Radulović, Milan Stamatović i Jovana Stojković za parlamentarne izbore i oni će na glasačkom listiću biti pod rednim brojem 10. Izborna lista sa 120 kandidata za narodne poslanike predata je sa 10.104 potpisa podrške, potvrdio je predsjednik RIK-a Vladimir Dimitrijević. Srpski pokret Dveri i pokret obnove Kraljevine Srbije predali su danas listu za parlamentarne izbore pod nazivom Boško Obradović, Srpski pokret Dveri, POKS Miloš Parandilović, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije. Prvi na listi je lider Dveri i predsjednički kandidat te koalicije Boško Obradović. Mi ćemo biti glas svih onih koji su protiv sadašnje Vučićeve vlasti, ali su i protiv povratka na bivšu Tadićevu vlast. Mi ćemo biti zaštitnici našeg nacionalnog identiteta, naše crkve i vere, naše jezika i pisma, ćirilice, naše istorije i kulture. Pokret obnove Kraljevine Srbije, čiji je predsjednik Vojislav Mihajlović, najavio je danas da će uložiti prigovor Republičkoj izbornoj komisiji na parlamentarnu izbornu listu koju je predao predsjednik Dveri Boško Obradović zbog zloupotrebe skraćenice POKS. Mihajlović je istakao da POKS nije u koaliciji sa Dverima, već je u koaliciji NADA. Konvencijom u Nišu koalicija Ujedinjeni za pobjedu Srbije započela je kampanju za predstojeće parlamentarne izbore. Nosilac liste Marinika Tepić poručila je da im je čovek na prvom mestu i da građani žele promene iz korena. Znate vi Nišlije kako ljudi ovde žive, kako su poniženi radnici, porodice, maltretirani, podeljeni, posvađani i zato točak promena i zato promene iz korena kreću odavde iz Niša. Pobedit ćemo mrak koji vam ne da da slobodno dišete. Pobedit ćemo one koji misle da su nepobedivi. I ove divne mašine iza nas, one su slika današnje Srbije. Svaka od ovih mašina je mali ili veliki radiša. Oni su radili za nas, oni su radili za našu decu. A ti putevi su nam donosili fabrike. Mi smo vam rekli vrlo precizno, do kraja mandata sledeće vlade, ukoliko izglasate ove ljude, prosečna plata u Srbiji biće veća od 1000 evra. I to je dobro da uvek postavljamo lestvicu visoko, ali smo mi istovremeno moramo da budemo realni, da narodu kažemo ono što može. Lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić rekao je na večerašnjom predizbornom skupu da Srbija, kada je reč o krizi u Ukrajini, neće učestvovati u bratoubilačkom ratu i da će zaštititi svoje interese. Ponovio je i da SPS podržava Aleksandra Vučića za predsjednika, ali i da ima svoju listu za parlamentarne i beogradske izbore. Ja podržavam Vučića i mi podržavamo Vučića za predsjednika, ali mi imamo svoju listu za parlament, svoju listu za grad. Znači, Vučića za predsjednika, Dačića za premijera, Filu za gradonačelnika.